Novi saziv Skupštine Crne Gore, u kojem će biti jedna koalicija, tri stranke i četiri albanske nacionalne partije, konstituisan je danas u Podgorici. Sednica je posle toga prekinuta zbog nesporazuma u vladajućoj koaliciji. Iz Podgorice, Nebojša Renčić. Sve je bilo spremno za svečanost. Okićeni su iz grada i sala. Gosti sjednice bili su najviši državni funkcioneri. Pozvani su i svi bivši predsjednici Skupštine, kao i predstavnici diplomatskog kora. Orkestar je neumorno svirao, najčešće odu radosti. Spreman je bio i šampanjac, poslanici svečano ukrašeni. Sjednicom je predsjedavala najstariji poslanik, predstavnik Hrvatske građanske inicijative Ljerka Dragičević, pomagao joj je najmlađi poslanik Damir Šeho. Mandati poslanika uredno su verifikovani, a jedino nije bilo dogovora oko raspodjele najvažnijih funkcija u parlamentu. Nakon svega 30 minuta rada, sjednica je prekinuta, data je pauza, a nastavak nije uslijedio. Najbitnije su rokovi za izbor vlade već krenuli da idu verifikacijom naših mandata i da ćemo u narednom periodu u ukupnom dogovoru unutar koalicije, nadam se, doći do dogovora o tim pitanjima koje se zovu rukovodstvo parlamenta. Kad se može očekivati nastavak? Očigledno se nastavlja biti kada se dogovorimo o rukovodstvu parlamenta. Hoćete li vi biti predsjednik parlamenta, gospodine? To, kao što znate, mogu da odluče samo poslanici. A može li još jedno pitanje? Sam izvolite. Da li bilo razgovora oko premijera? Očekujete li vi da će Đukanović prihvatiti mjesto? Očekivanje u policiji nisu dobar saveznik. U policiji morate imati razgovore i dogovore. A ja očekujem da što prije izaberemo vladu. Nalazimo se u krizi. I svaki dan je velik. Mislim da je i zaostatak u nekom stisanju parlamenta pravi određene štete. Sada ću imati sve na u jednom paketu, dogovoriti se što prije vlada je nova vlada, to bolje. Dosadašnji predsjednik parlamenta Ranko Krivokapić, na osnovu dogovora vladajuće koalicije, ponovo će biti izabran na tu funkciju. Sporno je međutim mjesto potpredsjednika parlamenta, jer Socijaldemokratska partija, manji partner u vladajućoj koaliciji, želi da njen predstavnik Rifat Rasuder ponovo sjedi do predsjednika. Najjača Demokratska partija socijalista takvom se prijedlogu usprotivila. Međutim, neće biti sporno jedino mjesto potpredsjednika koje žele da dobiju Krivokapićeve socijaldemokratske. Naime, prilikom intoniranja državne himne, danas ponovo nije bilo predstavnika prosrpske opozicije, pa Krivokapić tvrdi da mjesto potpredsjednika, koje po poslovniku pripada opoziciji, ne može pripasti onima koji bojkotuju himnu. Šta se tačno zna ko može biti iz reda opozicije potpredsjednik? To su oni koji su ispoštovali Ustav. Pokret za promjene albanske partije su tu poštovali Ustav i imaće podršku svaki od njihovih kandidata. Crnogorski parlament imaće 81 poslanika. Na osnovu rezultata izbora održanih 29. marta, koalicija Evropska Crna Gora, koju čine Demokratska partija socijalista, Socijaldemokratska partija, Bošnjačka stranka i Hrvatska građanska inicijativa, imaće 48 poslanika. Socijalistička narodna partija imaće 16 poslanika, Nova Srpska demokratija 8, a Pokret za promjene 5. Mjesto u crnogorskom parlamentu sa po jednim poslaničkim mandatom zauzele su i četiri albanske nacionalne stranke. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Redžić.